Prva faza rekonstrukcije opšte bolnice Pirot, energetska efikasnost je završena. Radovi predati 11. januara, kao što znate, tekuće godine. Trenutno se realizuju korekcije koje su uočene od strane korisnika i očekujemo u narednom periodu da to bude rešeno. Trenutno je druga faza, izrada projektne dokumentacije, unutrašnje uređenje opšte bolnice Pirot. Za sada su dokumentacije za izradu novih objekata u krugu opšte bolnice Pirot, služba psihijatrije, dijagnostički centar i energana predate Kancelariji za upravljanje javne ulaganje i čeka se saglasnost, a radi se kompletno unutrašnje uređenje po dobijanju dokumentacije i po dobijanju saglasnosti i završetku te projektne dokumentacije. Grad Pirot kao izvođač, kao investitor, sprovešće tender, odnosno javnu nabavku za izvođača radova na unutrašnjem uređenju opšte bolnice Pirot i na izgradnji novih objekata u krugu bolnice.